Uvaženi gledalci, pratite Novosti, centralnu informativnu emisiju Srpske televizije. Crnogorski predsjednik Filip Vujanović je raspisao izbore za poslanike u Skupštini Crne Gore za 16. oktobar ove godine. Odluka stupa na snagu danom donošenja, a objavit će se i u službenom listu Crne Gore, saopšteno iz njegovog kabineta. Zakonom je propisano da od zakazivanja do održavanja izbora ne može da prođe manje od 60 dana, niti više od 100. Biće to 10. parlamentarni izbori od uvođenja višestranačja i 4. u takozvanoj nezavisnoj Crnoj Gori. Direktor monitoring programa u Mansu, Vuk Maraš, je ocijenio da odluka predsjednika Filipa Vujanovića da raspiše parlamentarne izbore za 16. oktobar ne predstavlja doprinos povećanju povjerenja u izborni proces. On smatra da je ta odluka donijeta bez javnih konsultacija s institucijama koje, kako navodi, u ovom trenutku nijesu spremne da izborno zakonodavstvo u potpunosti sprovedu. Dodaje da je Državna izborna komisija kao ključni organ za sprovođenje izbornog procesa nespremna dočekala raspisivanje izbora. Vladimir Čađenović, predsjednik odbora Demokrata glavnog grada, je potvrdio za Srpsku radioteleviziju u emisiji Neskriveno autora Dragana Rosandića da će ta partija na predstojećim oktobarskim parlamentarnim izborima nastupiti samostalno, kao i da se spremaju za samostalni nastup i na lokalnim izborima. Demokrate traže od predsjednika Filipa Vujanovića da izbore raspiše i u Podgorici, Golubovcima i Tuzima, kao i u Budvi, Kotoru i Nikšiću, također u oktobru istovremeno sa parlamentarnim. Lider Socijalističke narodne partije Srđan Milić je uputio dopise ministrima financija i rada i socijalnog staranja Rašku Konjeviću i Borisu Mariću, kojima ih poziva da podrže amandman SNP-a na predlog zakona o izmjenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Iz SNP-a su pojasnili da se amandmanom predlaže da se za osiguranika, ako je to za njega povoljnije, primijeni formula po kojoj se obračun penzije vrši na osnovu najboljih 15 godina provedenih na radu. Javni poziv za promjenu imena glavne ulice od strane opštinskog odbora SDP-a za novu srpsku demokratiju opštinskog odbora u Pljevljima predstavlja klasični politički populizam i nadgornjavanje između dojučerašnjih koalicijonih partnera koji vremenom postaje degutantan. Navodi su izjave funkcionera i odbornika Nove iz Pljevalja Nikole Rovčanina. On je istakao da je u pitanju borba ko će imati snažniji antisrpski zamah nakon progona ćirilice, srpskih kulturnih događaja i grube diskriminacije srpskog naroda u Pljevljima. Stoga, apsolutno sam siguran da nečija predizborna jagma za što veće biračko tijelo neće uspjeti u bitnijoj mjeri da ugrozi vjekovnu borbu za slobodu većinskog srpskog naroda u Pljevljima, koja je personifikovana u liku i djelu kralja Petra I. oslobodioca, zaključuje Rovčanin. Evropska unija postaje dvosmjerna ulica, a do sad smo mislili da se do nje ide samo jednim smjerom. Ocijenio lider Demosa Miodrag Lekić. On je saopštio da je bio jedan od rijetkih koji nijesu bili iznenađeni rezultatima referendumu u Velikoj Britaniji na kojem je većina građana glasala za izlazak iz Evropske unije. Rezultatima britanskog referenduma nije iznenađeni poslanik DPS-a u crnogorskom parlamentu Miodrag Vuković, koji je rekao da narod nije bio u poziciji da prethodno raspolaže informacijama, političkom odgovornošću i vizijom. Poslije ovoga Škotska i Sjeverna Irska će ostati u Evropskoj uniji i razbiti Veliku Britaniju, navodi Vuković. S druge strane, Lekić je ocijenio da se glas građana mora čuti, jer je to bazični element demokratije. U pucnjavi koja se dogodila u centru Podgorice ranjen je bivši načelnik odjeljenja za organizovani kriminal Predrag Šuković. Nije životno ugrožen. Nepoznata osoba je pucala u Šukovića ispred Montenegro puba, zatim je pobjegla. Policija je blokirala grad, a Šuković je povezen u klinički centar Crne Gore. Iz kliničkog su kazali da je Šuković zadobio prostrelne rane u obje natkoljenice i desne potkoljenice i bez povreda neurovaskularnih i koštanih struktura. Šuković je prije 2 nedelje proglašen krivim u slučaju ugrožavanja sigurnosti potpredsjednika vlade Duška Markovića. Njemu je izrečena uslovna osuda od 3 mjeseca zatvora koja se neće izvršiti ukoliko u roku od godinu dana ne učini novo krivično djelo. A specijalni tužilac za organizovani kriminal Milivoje Katić je rekao da se bivši načelnik odjeljenja za organizovani kriminal Predrag Šuković borio protiv organizovanog kriminala. Da li se taj čovjek koji je na ulici ranjen bavio nekim kriminalom? Nije, on je policajac, on se borio protiv organizovanog kriminala, kazao je Katić. Komentarišući ranjavanje Šukovića, ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović je rekao da očekuje da će uprava policije, tužilaštvo i vlada Crne Gore znati da ocijene ozbiljnost ovog događaja. Crnogorska vlada je dogovorila saradnju sa italijanskom kompanijom A2A, rekao je novinarima nakon sjednice potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku Vujica Lazević.
on nije htio da konkretno odgovori o konačnoj cijeni gradnje termoelektrane Pljevljan. Taj ugovor podrazumijeva nekoliko za nas bitnih stvari. Dakle, prvo ide su izgradnju drugog bloka termoelektrane i naš partner, italijanska kompanija A2, se obavezao da će nas podržati u tom projektu, da će Elektroprivreda Crne Gore biti korporativni garant za izgradnju drugog bloka termoelektrane. Također, ono što je bitno u tom ugovoru jeste da smo se odrekli arbitraže po prethodnom ugovoru, osim onih potraživanja koja su rezultat rada tužilaštva i sudskih procesa koji su u tom pogledu pokrenuti. I konačno, ono što je također bitno za taj ugovor jeste da je u njemu definisana put opcija, odnosno opcija izlaska italijanske kompanije A2. Želim da preciznije objasnim tu opciju. Dakle, u slučaju da nas A2 iz bilo kojih razloga ne podrži u svim aktivnostima koje trebamo realizovati u izgradnji drugog bloka termoelektrane, onda u tom momentu mi nastavljamo sa radom na izgradnji drugog bloka termoelektrane, a i preuzimamo kompletan menadžment u Elektroprivredi, a oni imaju pravo da aktiviraju tu put opciju koja podrazumijeva da je država u obavezi da kupi njihove akcije, dakle 41,7% akcija, da ih kupi za 250 miliona eura i da ih platimo na 7 godina u 7 jednakih godišnjih rata po 35 miliona eura. Litar benzina u Crnoj Gori naredne dvije sedmice bit će jeftiniji 4 centa, saopšteno je iz Ministarstva ekonomije. Tako će litar bezolovnog 98 koštati evro 11 centi, bezolovnog 95 evro 8 centi. Cijena evro dizela ostaće ista, 97 centi po litru. Također, lož ulje za veleprodaju i dalje će koštati 94 centa, za grijanje 67 centi. Slijedi ostale ekonomsko-društvene teme iz Crne Gore. Novi ugovor vlade Crne Gore i italijanske kompanije A2 o upravljanju elektroprivredom Crne Gore i međudržavni sporazum sa Češkom, kojim se predviđa da Škoda Praha gradi drugi blok termoelektrane u Pljevljima, dobili su zeleno svjetlo na jučerašnjoj sjednici vladinih komisija o političkim i ekonomskim pitanjima. Siva zona poslovanja koja u Crnoj Gori i dalje predstavlja jedan od najvećih izazova sa kojima se privreda suočava, može se velikim dijelom smanjiti kaznenom politikom. Intenziviranjem kontrola i podizanjem svijesti ocijenjeno je iz Ministarstva održivog razvoja i turizma. Nema naznaka da će ovo ljeto po temperaturi vazduha i drugim klimatskim elementima razlikovati se od prethodnog i da neće dostići nove rekordne vrijednosti, kaže direktor Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju Luka Mitrović. Na centralnom kupalištu u Kumboru kvalitet morske vode je K2 klase, a na kupalištu ispred hotela Kamelija K1 klase. Rezultati su ponovljenih analiza morske vode. Iz morskog dobra poručuju da je na tim mjestima voda bezbjedna za kupanje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je ponovio da taj entitet nikada neće priznati genocid u Srebrenici, jer se, kako je rekao, on nije ni dogodio, istakavši da Bošnjaci manipulišu brojem žrtava, te da se počelo sa, kako je rekao, lažnom pričom od 8.700 stradalih, Haški tribunal smanjio na 5.000, sada se barata sa cifrom od 4.000. Radi se o Srebrenici koja je politički i potpuno politizovana, udruženje Majka Srebrenice koje tačno znate otprilike kad su suze za poginulima, kada su političke suze. I vidite da je uvedeno novi termin da onaj ko ne priznaje genocid ne treba da dođe. Znači, u tom pogledu to je čista politička tema. To ništa nema sa bolom majke koje su stradale, koje su izgubile, koje treba razumijeti. Naravno, to nije ni malo jednostavno. Ja mislim da se čovjek nikad ne može oporaviti od toga. Ali naše nastojanje da razumijemo tu bol je srušeno pričom o politizaciji tog udruženja. I apsolutno mislim da treba, kao što postoje majke Srebrenice bošnjačke, postoji majke Srebrenice srpske. I u tom pogledu ne bi trebalo da bude neke razlike, ali je razlika napravljena. Ćamil Duraković i Bakir Izetbegović nijesu oprostili Aleksandru Vučiću što je pretekao linč prošle godine u Srebrenici. Još više što se pred ruljom nije povio i što nije ponizio ni sebe ni svoj narod, i umjesto da kaže imena onih koji su pokušali da gubiju, oni govore o Vučiću, izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka, socijalna pitanja u vladi Republike Srbije Aleksandar Vulin. Zapravo govore o sebi. Tako su rekli da im je važnija pravna i politička definicija Srebrenice od Srebrenice same i da im je bitnija politika od žrtava, rekao je Vulin za Tanjug i dodao da iako predsjednik srpske vlade nije u Srebrenici, organizator obilježavanja ne prestaju da govore o njemu. Kako istakao Vulin, načelnik opštine Srebrenica Duraković i organizacioni odbor obilježavanja zločina
U toj opštini neprekidno objašnjavaju zašto je Vučić bio u Srebrenici i šta bi Vučić trebao da govori i misli. Vjerovatno će i za svoje riječi okriviti Vučić i žaliti se da im je uzeo dan. Ono što ne smiju da mu kažu u lice govore putem medija, a umjesto da kažu imena onih koji su pokušali da ubiju Vučića, oni govore o Vučiću, kazao je ministar Vulin. Milorad Pupovac je upozorio na strah u kojem Srbi žive u Hrvatskoj, koji se, kako kaže, neprestano podržava i postiče prije svega zbog toga što su Srbi. Pupovac je na svom Facebook profilu istakao da Srbi neprestano žive u strahovima koji se obnavljaju i koji imaju političku i duhovnu moć u Hrvatskoj. Pored strahova kao što su oni vezani za zaposlenje, dugove, zdravlje, budućnost djece, a koje dijele s većinom hrvatskih građana, Srbi i mnogi od njih žive u strahu zbog toga što su Srbi, naveo Pupovac. Ukazuje da se Srbe boje da kažu da su Srbi. Boje se da pokažu da imaju veze sa Srbima i njihovim institucijama. Boje se prenositi svoju pripadnost srpskom narodu na nove generacije. Dakle, mnogi od Srba ne žive sa osjećajem slobode, već i osjećajem straha, rekao je. Dodaje da Srbe u povratničkim sredinama muče siromaštvo, a Srbe u gradovima strah. Centralna manifestacija povodom 160 godina od rođenja velikog naučnika Nikole Tesle održana je na Kalemegdanu, gdje su građani imali priliku da vide repliku njegovog transformatora snage 12 miliona volti, čije varnice dosežu do 9 metara visine. Povodom proslave 160 godina Teslinog rođendana na Kalemegdanu je predstavljena replika njegovog transformatora snage 12 miliona volti, čije varnice dosežu do 9 metara visine. Danas, na dan njegovog rođenja i dan koji se u Srbiji obeležava kao dan nauke, još jednom ukazujemo veliko poštovanje njegove ličnosti i njegovom radu kojim je zadužio nas i sve generacije u nastajanju. Sa izuzetnom čašću, Beograd danas slavi 160 godina od rođenja velikog Nikole Tesle. Mnogo toga je za ove duge godine i decenije rečeno o Tesli, koji je, iako je samo jednom boravio u Beogradu, svu svoju zaostavštinu ostavio našem gradu kao svedok i podsjetnik na značajni deo njegovog bića i nemerljivog dostignuća. U svetu brojni gradovi, udruženja, organizacije i institucije čuvaju uspomenu na ovog velikana svetske nauke, ali upravo ovaj grad na Dunavu i Savi predstavlja najveći svetionik Tesline veličanstvenosti. Upravo u Beogradu, u Krunskoj 51, Tesla živi svoju besmrtnost. Kada smo krenuli organizaciju obeležavanja 160 godina od rođenja Nikole Tesle, prvi zadatak organizacionog odbora, na čijem sam čelu bilo je pronaći i obeležiti još važnih prostora u gradu koji će nas zauvek podsjećati na najveći um srpskog naroda. Transformator će na Kalemegdanu biti postavljen do 15. jula i tokom svake večeri predviđen je poseban program za sve posjetioce. Smatram da smo postavljanjem replike Teslinog transformatora iz Colorado Springsa na večnom Kalemegdanu uspeli u nameri da ovog naučnog genija sačuvamo od zaborava. Jer to je naša dužnost da u znak zahvalnosti koju on sam nikada nije tražio, a koju je svojim dostignućima i tekako zaslužio, ne dozvolimo da se ikada zaboravi njegovo ime. Beograd nikada neće zaboraviti, kao što ni Tesla nije zaboravio Beograd. Postavljanje ovog transformatora je rezultat njegovih zasluga i velika želja da još jednom odamo počast humanisti koji je činio čudesa kako bi služio ljudskom rodu. Uz to, želeli smo da podstaknemo interesovanje za nauku i bliže upoznamo Beograđane i naše goste sa Teslinim stvaralaštvom. Zbog toga grad Beograd podržava Beograd projekat Budi kao Tesla, koji spaja naše obrazovanje sa kulturom i svetskom tehnologijom. I zato sa najvećim zadovoljstvom i poniznošću pred njegovom veličinom imam čast da večeras svečano najavim eksperimente sa Teslinim transformatorom na ušću dve reke koje predstavljaju život ovde nadomak spomenika pobedniku, simbolu našeg Beograda, na Kalemegdanu, tvrđavi koja čuva tajne i koju prvo obiđe svaki naš gost. Želeo bih da završim rečima koje je izrekao ovaj veliki čovjek 1892. godine u vrijeme svoje jedine posete Beogradu. Ako budem imao sreće da ostvarim barem neke od svojih ideja, to će biti dobročinstvo za celo čovečanstvo. A ako se te moje nade ispune, najslađa misao bit će mi ta da je to delo jednog Srbina. Nizom manifestacije u Srbiji je obilježeno 160 godina od rođenja Nikole Tesle, a u Beogradu je otkriven spomenik velikom naučniku na platou između hrama Svetog Save i Narodne biblioteke Srbije, a otkrio ga je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić.
Na dva prelaza sa Mađarskom trenutno se nalazi oko 700 migranata. Podaci su Republičkog komesarijata za izbjeglice, dok iz UNHCR-a poručuju da nema razloga za bojazan da će se ponoviti situacija od prošle godine, kada je bilo dana kada je i po 10.000 migranata ulazilo u Srbiju. Zamjenik Republičkog komesara za izbjeglice Ivan Georgijev rekao je da se na današnji dan u trajnim centrima u Srbiji nalazi 860 izbjeglica, u privremenim 450, na dva prelaza sa Mađarskom Horgoš i Kelebija oko 700, a u beogradskim parkovima još 150 do 200 izbjeglica. Georgijev je naveo i da je u toku ove godine više od 100.000 ljudi prošlo kroz Srbiju, a da je azil u Srbiji zatražilo 4.600 izbjeglica. Direktor kancelarije UNHCR-a u Srbiji Hans Schroder rekao je da nema razloga za brigu da će se ponoviti situacija od prošle godine, kada je bilo dana kada je i po 10.000 ljudi ulazilo u Srbiju. Upitan da li postoji mogućnost humanitarne krize ako se poveća broj ljudi na granici sa Mađarskom, Schroder je kazao da nema riječi o humanitarnoj krizi, da je kritična situacija jer ima više ljudi na sjeveru, ali da kada se pogleda cijela situacija u zemlji, ona je u redu. Kaže da je razlog situacije na mađarskoj granici to što Evropska unija nema jedinstvenu migrantsku politiku, te da zatvaranje granica nikako ne rješava problem. Ukazuje da je potreban dijalog sa Mađarskom jer ne može jedna zemlja da gura problem u druge zemlje. Na redu su i vijesti sa međunarodne scene. U bugarskoj luci Burgas i međunarodnim vodama Crnog mora počele su vojne vježbe NATO-a pod nazivom Sea Breeze 2016. U manevrima Sjevernoatlantske alijanse učestvuje 25 brodova i 1700 vojnika iz Bugarske, Grčke, Rumunije, Turske i Sjedinjenih Američkih Država. Prema planu vojne vježbe će trajati do 17. jula. Glavni cilj manevra je da se poboljšuju navike saradnje između snaga zemalja učesnica. U toku samita Sjevernoatlantske alijanse u Varšavi zemlje članice riješile su da su glavne svjetske prijetnje teroristi Daješa i Rusija. Pritom, u borbi protiv moguće ruske invazije, alijans je pomoć obećao predsjednik Ukrajine Petro Porošenko. On je izjavio da savremena, modernizovana ukrajinska vojska zna kako da pobjedi vojsku svog susjeda. Istina, na samitu predlog Porošenka nije naišao na odjek. Kreml nije dobio obavještenje od Sjedinjenih Američkih Država da Barack Obama želi da produži rok važenja mjera za dalje smanjenje ograničenja strateškog ofanzivnog naoružanja START, izjavio je novinarima presekretar ruskog predsjednika Dmitri Peskov. Podsjećamo, sporazum START potpisali su predsjednici Rusije i Sjedinjenih Američkih Država 8. aprila 2010. godine u Pragu. Stupio je na snagu nakon ratifikacije Državne dume i Kongresa 5. februara 2011. godine. Njemačka očekuje da će Britanija, kada izabere novog premijera, aktivirati član 50 Lisabonskog sporazuma, čime će se pokrenuti proces izlaska iz Evropske unije. To je izjavila njemačka kancelarka Angela Merkel. Ona je u intervju njemačkoj televiziji također rekla da Britaniji neće biti dozvoljeno da po svojoj volji bira koje uslove svog članstva u Uniji želi da zadrži, a od kojih želi da se riješi, prenosi Reuters. Britanci su donijeli odluku da napuste Evropsku uniju, sljedeći korak jeste da se aktivira član 50, što će zvanični London učiniti tek kada dobije novog premijera, kazala je Merkelova. Vojska Severne Koreje saopštila da će fizički odgovoriti na američko-južnokorejsko raspoređivanje modernog sistema raketne odbrane THAAD na Korejskom poluostrvu. Pyongyang najavljuje zatvaranje kancelarije u Ujedinjenim nacijama kao posljednji kanal komunikacije sa Sjedinjenim Američkim Državama. U saopštenju se navodi da je vojska Severne Koreje nepokolebljivo spremna na nemilosrdan osvetnički udar kojim će Južnu Koreju pretvoriti u ogromnu buktinju i gomilu pepela, čim dobije naređenje da izvede napad. Sjedinjene Američke Države i Južna Koreja su u petak saopštile da će ovaj protivraketni sistem koji se koristi u velikim visinama biti korišćen u cilju suprotstavljanja rastućim nuklearnim i raketnim sposobnostima Sjeverne Koreje, podsjeća britanska agencija. Sjeverna Koreja često prijeti napadima na interese Južne Koreje i Sjedinjenih Američkih Država u Aziji i na Pacifiku. Fudbalska reprezentacija Portugalije prvi put u istoriji osvojila titulu šampiona Evrope jer je u finalu savladala Francusku 1:0 poslije produžetaka.
Portugalski reprezentativac Eder Strijelac je gola za titulu šampiona Evrope. Eder je izjavio da mu je povrijeđeni kapiten Cristiano Ronaldo kada je ulazio u igru rekao da će postići šampionski pogodak. Najbolji portugalski fudbaler Cristiano Ronaldo izjavio je da je osvajanjem evropskog prvenstva u Francuskoj ispunio jednu od najvećih želja u karijeri da uzme pehar sa reprezentacijom i uđe u istoriju. Ronaldo je meč na Saint-Denisu završio već u 24. minutu zbog povrede, zbog čega je jako emotivno preživio utakmicu i na kraju plakao od sreće. Zvijezda Real Madrida je na taj način u ovoj godini spojila dvije najznačajnije evropske titule, trofej evropskog prvenstva i Lige šampiona. Širom Portugalije sinoć se bučno slavila titula šampiona Evrope u fudbalu, koju je reprezentacija te zemlje osvojila u Francuskoj, savladavši domaćina na stadionu u Saint-Denisu. Širom Lisabona su poslije pobjede portugalske reprezentacije sa rezultatom 1:0 organizovani vatrometi, a sa zvučnika je odzvanjala glasna muzika. U sportskoj nedelji iza nas, osim Portugalaca, i Srbi su imali mnogo razloga za slavlje. Dvije medalje na evropskom prvenstvu u atletici. Zlato je osvojila Ivana Španović, a bronzu Mihajlo Dudaš. Istovremeno je ubijeljiv trijumf naših košarkaša za odlazak u Rio. Vanja Udovičić do prije 3 godine sa svojom ekipom Srbije je također donosio velika odličja sa velikih takmičenja. Sada je ministar sporta. Moram da kažem da sam izuzetno ponosan na sve naše sportiste koji su tokom celokupne 2016. godine napravili izvanredne rezultate. U ovoj godini već imamo osvojenih 20 medalja. Za celokupnu 2015. godinu osvojili smo 30. 2012. koja je isto bila olimpijska, osvojeno ukupno 18 medalja, što pokazuje da sportisti nastavljaju trend donošenja sjajnih medalja, osvajanje vrhunskih rezultata i obaranja sopstvenih rekorda. Naravno da sam ponosan i što posle 28 godina imamo i mušku i žensku reprezentaciju u košarci na olimpijskim igrama. Sjajni rezultati naših atletičara. Žao mi je zbog Asmira i Amele koji nisu uspeli da možda i zbog nekog neiskustva ili te sportske sreće ili nesreće koje su imali da ostvare bolji rezultat. Očekivali smo veći broj medalja sa evropskog prvenstva, ali na 25 dana do olimpijskih igara možemo biti samo ponosni. Možemo reći da smo na odličnom putu da na olimpijskim igrama ostvarimo najbolji rezultat do sada. Vrijeme u Crnoj Gori sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Na sjeveru u popodnevnim satima umjera razvoj oblačnosti, uglavnom u planinskim predjelima, ponegdje uslova za kratkotrajnu kišu i grmljevinu. Dnevna temperatura vazduha od 28 do 38 stepeni. Podgorica pretežno sunčano i veoma toplo s maksimalnom temperaturom do 38 stepeni. Pratili ste novosti Srpske televizije. Hvala na pažnji.